Sofreniće tvrdi da nikakve lične karte nisu nađene kod njega, da je izborni dan proveo u naselju Prodaci, da ne zna ništa ni od dva šlepera sa paketima hrane koji su prema navodima policije korišteni za prevare pri glasanju. Lične karte nikad nisam vidio, nikad ja ne znam da su i kod koga nađene, zaplijenjene, ni da je s njima neko negdje nešto uradio. Znači, apsolutno ne stoji ta. Sve je urađeno na bazi prijave jednog problematičnog Roma po instrukciji uspješne srpske, vjerojatno u MUP. Ali su previdjeli tu jednu sitnicu koja je krupna. Da sam ja uzeo lične karte i da tražim da se glasa za Tomu Stojanovića, a nisam tražio da se glasa za Zorana Sofronića. Znači, tu su oni već napravili grešku u koracima. Sami su sebe na neki način dezavuisali. Sofrenić je izrazio i zabrinutost zbog manipulisanja javnošću na osnovi izjave direktora policije Republike Srpske Darka Ćuluma, koji je izjavio da je krivično djelo ove navodne izborne krađe dokumentovano i dokazano. Da me neprijatno iznenadio nastup, mislim, gospodin Ćulum da je bio, koji je prvo je sebi dozvolio zapravo da kaže da je dokazano krivično djelo. Pazite, on je dokazao krivično djelo u ponedeljak. Na osnovu čega zna se ko dokazuje i na koji način krivično djelo. Tužilaštvo i sud, ne MUP i on. Kandidat SDS-a za odbornika u Skupštini grada Bijeljina, Tomica Stojanović, ocjenjuje da na jučerašnji protest koalicije Bijeljina pobjeđuje ne bi došlo ni 50 ljudi, da nisu bili prisiljeni radnici iz javnih ustanova da podrže skup. Ono što je bitno reći je da je ta koalicija juče planirala da uđe u zgradu gradske uprave, na silu znači. Međutim, obzirom da im je mali broj ljudi bio, gdje su se iznenadili tom malom broju ljudi koji su došli, onda nisu mogli da uđu, tako da im je i taj plan propao. Stojanović tvrdi da ima problema u redovima uspješne Srpske, što, kako kaže, potvrđuje i podatak o smjeni rukovodstva stranke. On smatra da izborna pobjeda Miće Mićića zagarantovana i očekuje da će na kraju biti prednost od 1000 glasova.